U novostima televizije K3 večeras, pogledajte. Potvrđena prvostepena presuda generalu Mladiću, odbijene sve žalbe. Reagovanje u Republici Srpskoj zbog potvrđivanja presude generalu Ratku Mladiću. Centralna izborna komisija BiH usvojila inicijativu za izmjenu izbornog zakona BiH. U BiH od posljedica koronavirusa preminulo 11 osoba, 45 novo zaraženih. Do sada u Srpskoj vakcinisano 118.200 osoba, potvrdio ministar Šeranić. U Banja Luci je otvorena laboratorija za forenzičku toksikologiju. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Budite objektivno informisani. Novosti televizije K3.